U današnjoj emisiji nedeljom s vama na programu OSM televizije gost je Goran Krulj. A ko je zapravo taj dečko? Evo reći će nam ovom prilikom. Goran je dobrodošao u emisiju nedeljom s vama. Vama što ste me pozvali u vašu cijeljenu emisiju. Evo, nalazimo se u jednom dijelu teretane na Palama, jednoj od najbolje teretane na Palama. Zašto smo zapravo ovdje za sve gledalce koji će gledati danas? Pa ovako, ja sam zaista prezadovoljan u ovim uslovima u fitness centru Eltfit i pozivam ovom prilikom zaista omladinu jer se radi o jednoj vrhunskoj fitness centru i zaista postoji i trener koji će pomoći pri izvođenju određenih vježbi, tako da pozivam sve da treniraju, da dođu da vide o čem se radi. Evo, naš povod dolaska u ovu teretanu jeste to što si ti prvak Balkana u powerliftingu. Evo da nam kažeš nešto više o toj disciplini. Pa to je disciplina bench press, powerlifting. Inače, u Bijeljini sam osvojio zlatnu medalju. To je kategorija do 125 kg. Radi se o sportu koji veoma brzo dobiva na popularnosti. Sve više mladih zainteresovanih. Veoma je srodan olimpijskom dizajnu tegova. Tako da postoje neke jasne naznake i indicije da će on biti olimpijski sport. Evo, kako je krenula tvoja karijera kada je u pitanju ovaj sport? I zašto se baš odlučio za ovako? Pa mogu slobodno reći jedan od težih sportova, pošto se radi sa težinama. Pa ja sam nekad kao mlađi prije ovoga sporta bio trenirao fudbal i bio golman u fudbalskom klubu Romanija. Međutim, rodila se ta neka ljubav početku. Neki moji početci su vezani za studentski dom na Koranu i tu sam uradio neke te prve korake što se tiče tih nekih teških treninga i snage. Gajio sam te neke pretenzije, aspiracije prema dizajnu tegova, onda sam volio da gledam Eurosport, povlačenje kamiona i tako dalje. A pored mene su uvijek bili neki ljudi koji su imali te neke aspiracije prema tome sportu, tako da se meni rodila ta neka ljubav prema tom sportu. Šta je to što je potrebno kad se neko odluči da trenira ovaj sport? Pa kao i u svakom sportu, je potrebno naglasiti da je ovo individualni sport. I za razliku od kolektivnog gdje možete da krivite protivnika i budete ljuti na njega, ovdje znači samo možete da se ljutite na sam sebe i zaista morate biti fizički i psihički spremni za ovaj sport. I šta da kažem, volja, to je ono najbitnije, i ljubav da bi se moglo ostvariti neki vrhunski rezultat. Evo, šta podrazumijeva sam powerlifting kao sport? Powerlifting, power je snaga, a lift bi bilo dizanje. Znači, ugrubno prevodeći s engleskom, to bi bilo neko snažno dizanje ili dizanje snagom. On je bio, to jest nastao je 1950. godine u Velikoj Britaniji, kasnije se proširio na Sjedinjene Američke Države 1960. godine i negdje na ovim našim prostorima, konkretno u Jugoslaviji, počeo je da cirkuliše u 1995. godine. Ovdje sad u Bosni i Hercegovini imamo Savez za udruženje sporta i snage, tako da dobiva na popularnosti sve više i više. Evo, koliko je ovaj sport popularan na Palama, pa i u gradu Istočnom Sarajevu? Pa popularan je s obzirom da sam ja već rekao da je veoma sredan olimpijskom dizajnu tegova. Vi danas kada dođete u fitness centar imate momaka koji gajete neke pretenzije prema tome sportu, a imate isto sredan sport, recimo bodybuilding, gdje je cilj promovisanje tijela za razliku od powerliftinga, kao što sam već rekao da je snaga prioritet. Evo, koliko je momaka trenutno, ajde, kada je u pitanju neko od tvoje okruženje zainteresovano za ovaj sport? Pa ima dosta momaka, ja imam neki svoj krug prijatelja s kojima treniram, između ostalog to je i moj brat Bojan Krulj, koji je ujedno, ja moram da naglasim da sam inače profesor fizičke kulture, brat je magistar sporta i to nam je umnogo mi olakšalo pripreme koje su na kraju rezultirale i doprinijele tituli balkanskog šampiona. Evo, kada već pričamo o toj tituli, koji su još najznačajniji u stvari rezultati koje si ti do sada ostvario? Pa treba da naglasim da ova balkanska titula, dakle zlatna medalja, nije jedina u mojoj dosadašnjoj karijeri. Prije 3 godine na balkanskom prvenstvu također uzeo sam bronzu, a ono što bi posebno istakao je srebrna medalja na svjetskom kupu koja se održala u Sarajevu 2017. godine. Evo,
šta je, u stvari, kako teče tvoj jedan dan kada se probudiš ujutru, koliko treniraš sedmično, koliko iziskuje vremena tvoj kvalitetan trening, obzirom da vjerovatno kad dođeš ovdje u sred središte samo na trening, ne postoje druge stvari koje mogu i smiju da te ometaju kada se pripremaš za neko važno takmičenje. Tako je, pa ovo je sport, ja sam već naglasio koliko je bitno da ste pripremljeni fizički i morate biti mentalno spremni. Šta znači, na primjer, ako vi ste fizički spremni za neko izvođenje, imate neki poročni problema koji vas opterećuju ili neki vanjski problemi, nije bitno koliko ste fizički spremni, ta psiha može da bude da odnese prevagu i da ne budete više u konkurenciji za takmičenje. Moj dan počinje tako što se budim, vodim računa šta jedem kad legnem, tako da zaista jedan nekvalitetan obrok ili nespavanje može da utiče na trening i posle da pokvari rezultat na takmičenje. A šta je to što obično jedeš za sve gledalce koji ne znaju? Mislim, obično kažu za kao bodybuildere i momke koji se bave ovim sportom da je to enormna količina mesa. Koliko je zapravo to istina i tačno? Pa to je, mi trebamo tu da razlikujemo, znači pripremni period šta se jede i samo takmičenje. Dakle, to je pretežno hrana koja je bogata ugljenim hidratima. Jer nam je za to izvađenje snagu, potrebno snage. Dakle, to su ugljeni hidrati, krompir, riža i ostala hrana bogata ugljenim hidratima koja nam pomaže da održimo optimalnu formu za takmičenje. Evo, koliko je tebi vremena potrebno od prilike da se spremiš za neko važno takmičenje? Pa konkretno za ovo takmičenje balkansko ili inače za svjetsko prvenstvo ili evropsko treba neka 2 do 2,5 mjeseca, a ja sam imao tu nesreću da sam imao neku povredu ramena, tako da sam se spremao samo mjesec dana, ali to uspjeh je toliko veći. Ja se nadam da sam osvetlao obraz istočnog Sarajeva Pala i ono što moram da naglasim također je da bez sponzora ne bi mogao ništa da uradim. To su prije svega Agencija za fizičko i tehničko obezbeđenje Alfa Security, opština Pale, moram da se zahvalim Bošku Jugoviću, gradonačelniku Vukoviću, zatim vodovodu i kanalizaciju i njihovom direktoru Deju Kojiću, bez koji zaista ovo takmičenje i pripreme ne bi bile moguće. Koliko je skup ovaj sport i da li je zapravo skup i šta je potrebno od opreme da imaš da bi mogao izaći na jedno takmičenje? Pa powerlifting, zaista što se tiče te neke suplementacije, i to je veoma skup sport kao i ostalom i svaki, a generalno što se tiče izlaska na takmičenje, to je znači triko, bandaže za ruke, triko je znači obavezan kao i pojas za abdominalni dio. Evo, kada je u stvari rekao si nam tokom razgovora da se i tvoj brat Bojan bavi ovim sportom. Da li može da ti parira kad ste na trenzima i da li trenirate često zajedno? Pa može, on nikad nije gajio te neke simpatije prema tom izlasku i profesionalnom bavljenju sportom, ali trenira sa mnom i zaista mi je pomogao pri ovoj zlatnoj medalji, jer je magistar sporta, tako da su mi njegovi savjeti bili u veliku od pomoći. Šta ti obično kaže, brate? Pa kaže nešto kad izvadim neku vježbu, da li pravilno da uradim neku ekstenziju ili nešto, tako da nekad zna da se naljuti ako nešto ne izvedem dobro, neki pokret, ali to je sve dobro namjerno, tako da nemamo problema s tim. Evo, da li se u ovom sportu, pretpostavljam da, dešavaju jako teške povrede koje sportiste dovode do toga da ne mogu više trenirati ono što zapravo i vole? Pa dešava se Mi moramo da naglasimo da je taj neki, da je najbolje da se spremimo godišnje za jedno ili za dva takmičenja, jer zaista kad bi izlazilo na više, mogućnost od povreda je veoma velika, jer se radi o zaista velikim težinama. I šta bi mogli da uradimo da predupredimo to, da se ne dešavaju povrede, to su znači kvalitetno zagrijavanje, suplementacija, san, ishrana i ostalo. Evo, kako mladi vole da kažu, koliko dižeš na benču? Pa ja sam neki moj rekord, znači nezvančni što se tiče treninga je 210 kg i naravno to je rekord s obzirom da imamo više pokušaja na treningu, a zvančni najbolji rezultat na takmičenjima je 195 kg. Koliko planiraš još da se baviš ovim sportom i da li postoji neka granica u godinama kada je u pitanju ovaj sport? Ne postoji, ovo je sport za sve dobre ljude koji, kažem opet kao što sam rekao iz početka, imaju volju za treningom i ovo je što kažu narodski rečeno sport od 9 do 99 godina. Tako da su svi dobrodošli i evo ja sam tu
otvoren za dijeljenje nekih savjeta koji je god raspoložen da dođe. Svaki dan sam u fitness centru od 17 do 19 časova, pa ono što kažu, ko voli neki su. U suštini, kod tebe se mogu uzmati individualni trenizi, ako sam mogla da... Naravno. Ako je neko zainteresovan, ja sam otvoren tu, aktivan sam na Instagram nalogu, tako da nije toliko ni teško doći do mog broja telefona. Evo, kada su u pitanju žene, koliko su one aktivne u ovom sportu i da li postoji na našim prostorima žene koje se bave powerliftingom? Pa postoje, ja zaista moram sad da pohvalim u Bijeljini organizaciju takmičenja, bio je nemali broj žena, bilo je učesnika i bilo je učesnica iz Bugarske, iz Turske, iz Grčke, tako da je u najmanju ruku popularnost između žena i muškaraca podjednaka, ima zaista veliki broj i takmičarki koji nastupaju na ovim takmičenjima. Evo, za kraj razgovora, može neka poruka za mlade koji žele da se možda bave ovim sportom, a ne znaju kako doći do teretanije, do tebe, kako te mogu kontaktirati? Pa eto, kao što sam već naglasio, ja sam skoro svaki dan u fitness centru i poručio bi da volja, ljubav prema određenom sportu uz mnogo odricanja će rezultirati tim nekim uspjesima kako na balkanskim, tako i na svjetskim takmičenjima, tako da s tim neće biti problem. Hvala ti puno. Sa nama je i Goranov brat Bojan u emisiji. Bojane, dobrodošao u emisiju. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Evo, razgovarali smo sa tvojim bratom vezano za powerlifting kao sport. Tu sa njim njegova podrška. Da nam ti nešto malo više kažeš o svom bratu, kakav je kao sportista. I da li imaš neke zamjerke na njegove treninge i pripreme pred važna takmičenja? Pa, malo ste me zatekli. Šta drugo reći o svom bratu? Malo je specifična situacija. Šalim se, naravno, Goran je inače dobar sportista, dobar brat, dobar drug, dobar prijatelj što se tiče sporta. Tvrdoglav, uporan, kako kad posluša, nekad da, nekad ne, ali uglavnom zajednički postižemo dobre rezultate. Koji mu to kritike kao brat najčešće upućuješ i vjerujem da su onako, ajde mogu reći, najstrožije. I da li on to prihvaća? Pa nekad prihvati, nekad ne. Zavisi koja je kritika u pitanju. Uglavnom ono što ga ja kritikujem
je akcenat na dobrom zagrijavanju prije treninga, da ne bi došlo do neke vrste povrede, hrana, ishrana, način pripremanja sam za trening i tako ostale neke sitnice koje ne bi ovdje otkrivao sad nekim ostalim takvičarima. Evo, kada je u pitanju ta ishrana, pričali smo i sa Goranom, da li tokom cijele godine, u stvari, dok se bavite ovim sportom, se pridržavate te zdrave ishrane, obzirom da si i ti u ovom sportu? Pa vidite, slušao sam Goranovu izjavu gdje on kaže da se priprema nekih mjesec i pol do dva prije takmičenja. Ja bih malo dopunio tu situaciju. Znači, nije to baš tako. Čitave godine se održava forma. A rekao bih da je mjesec i pol do dva prije takmičenja intenzivan trening, intenzivna priprema što se tiče treniranja, načina ishrane i ostalih elemenata koji utiču na vrhunske rezultate. Moramo reći da je Goran ipak sportista na vrhunskom nivou s obzirom na njegove rezultate koje imao zadnjih par godina. Evo, da li ima još sportista ovdje na Palama za koje bi ti mogao onako da ocjeniš da bi mogli biti uspješni u ovom sportu osim tvog brata? Pa vidite, ima sportista, oni su u ovom sportu, ako mislite na ovaj sport, znači Goran pretežno sa mladima razgovara oko ovog sporta, ne bi li ih ubijedio da počnu trenirati, znači ovaj dio, ovaj sport. Međutim, ne žele se baš takmičiti u ovom sportu, nego više onako malo, ajde da kažem, manekenski da pokažu tijelo, ali dobro, šta je tu je. Koliko su česta takmičenja u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini kada pričamo o powerliftingu? Pa vidite, ovdje otprilike su zastupljena takmičenja na državnom i republičkom nivou. Znači, imali smo 2017. godine svjetski kup u Sarajevu gdje je Goran osvojio srebrnu medalju, odnosno drugo mjesto. Ono što takmičenja, znači, je malo učestalije, to su Srbija Open, Crna Gora i okruženje, da kažem. Evo, kakvu saradnju imate sa ostalim, ajde, mogu slobodno reći kolegama, kada je u pitanju ovaj sport? Da li sarađujete, da li neke savjete prihvatate oni od vas, da li se sastajete, ne znam, na zajedničkim treninzima i to? Pa otprilike što se tiče savjeta i bilo kakvih sastanaka, ja i Goran sami vodimo taj dio razgovora, ono što kažu četiri oka, ali imamo i dobre prijatelje u Sarajevu koji su, moram reći, vrhunski sportisti i na vrhunskom nivou imaju rezultate, tako da pretežno ako nam treba nešto od savjeta razgovaramo s njima i uz neko prijatno okruženje, druženje i tako. Bojane, hvala ti puno na razgovoru i ja se nadam da se vidimo i nekom drugom priliku. Hvala vam.